Ekipa Rio, Šefik Žunić, Ismar Bulić i Tarik Bulić. Ajmo jedan aplauz za momke iz ekipe Rio. Drugo mjesto, Techno Shop Blobbing takmičenja sa osvojenih 78 bodova. Ekipa jedva se iskupili, ali su uzeli nagradu. Kenan Uspahić, Irban Begatović i Mirnes Vuković. Pokled paket Karlovačkog. Techno Shop Blobbing takmičenje, prvo mjesto ekipa koja je osvojila i prošle godine 82 boda, ŠUŠU MIGI. Nagrada našeg zlatog sponzora Techno Shopa Bihać, bežične slušalice ŠUŠU MIGI, Endi Skorčić, Mile Pavlović i Harun Hođić. Dragi prijatelji, ovim smo svečano i završili